Ako pokušavate mršaviti i nikako to ne uspijevate, iako redovito vježbate, iako pazite na kalorije, jedete puno manje, postoje određeni mehanizmi koji djeluju da nikada ne možete smršavjeti. Pogotovo se oni događaju tijekom noći. Postoji hormonalni mehanizam koji tijekom noći može u potpunosti blokirati sagorijevanje masti i potaknuti njezino nakupljanje. Taj mehanizam je povezan sa regulacijom šećera u krvi, stresom i djelovanjem jetre. U ovom videu ću vam točno objasniti protokole kako ti mehanizmi rade i dat ću jednu specijalnu biljku, jednu specijalan čaj koji ima nevjerojatnu mogućnost preokrenuti samo ovu situaciju, pa da onda prvi puta u životu možete početi mršavjeti, pogotovo kada shvatite zašto nikako ne možete mršaviti. Molim vas, ovo jako dobro saslušajte. Zašto tijelo čuva masno tkivo? Tijelo posjeduje više hormona koji potiču razgradnju masnih naslaga, a njihova aktivacija započinje prehranom i kretanjem, ali se stvarni proces sagorijevanja odvija kasnije tijekom sna. Međutim, djelovanje tih hormona može biti gotovo potpuno zaustavljeno prisutnošću dva dominantna hormona koji se nazivaju kortizol i inzulin. I to su dva razloga koji nitko od vas ne može smršaviti, iako uporno pokušavate dijetama, vježbanjima i slično. Vi u najvećem broju slučajeva ne možete nikako spustiti inzulin i kortizol sam tijekom noći. Ono što se zapravo događa, kortizol je hormon koji se izlučuje u uvjetima stresa, a njegova je uloga šira od psihološkog odgovora. Tijekom noći povišeni kortizol djeluje kao snažni signal za očuvanje energije i skladištenje masnih naslaga, osobito u području trbuha. Normalan san sastoji se od više faza, među kojima je dubok i takozvani delta san presudan za regeneraciju i razgradnju masnog tkiva. A u tom razdoblju razina kortizola treba biti minimalna. Ako je kortizol povišen, tijelo ostaje u stanju pripravnosti i ne ulazi u metabolički povoljne faze sna. A drugi hormon je inzulin. Inzulin je osnovni regulator šećera u krvi, a istovremeno i hormon skladištenja masti. Njegova prisutnost onemogućuje razgradnju masnog tkiva bez obzira na aktivnost drugih hormona. Prevedeno znači dok je god vama kortizol povišen, dok je god vama inzulin povišen, vi nikada ne možete smršaviti. I glavni način smršavanja zapravo će biti tijekom jedne noći, kada vi dugo kvalitetno spavate, a dakle rješenje u svemu tome će biti kontrola inzulina i kortizola tijekom samog spavanja. Kortizol i inzulin često djeluju zajedno. Povišeni kortizol potiče stvaranje glukoze, čak iz vlastitih proteina i mišića, što dodatno povisuje inzulin i time nastaje zatvoreni krug koji pogoduje debljanju i blokiraju mršavljenje. Jeste shvatili, moji dragi gledatelji, mehanizam je visoki kortizol i još veći inzulin. I to ga se prebaci na sami noćni san. Vi ovo možete prevedeno shvatiti da nikada ne možete smršaviti. I to je jedan od glavnih razloga zašto to ne ide. Zato vam danas preporučujem jednu specijalnu biljku koja se naziva Gymnema sylvestre. To je višegodišnja biljka sa dugom i dokumentiranom upotrebom u ajurvedskoj medicini, gdje se tradicionalno koristi kod poremećaja metabolizma, probave i šećera u krvi. Smatra se gornjim biljkim tonikom koji djeluje istodobno na probavni sustav, jetru i regulaciju glukoze. Posebno Gymnema sylvestre leži u njezinoj sposobnosti da privremeno blokira osjet slatkog okusa, smanji apsorpciju glukoze u crijevima i utječe na enzime povezane sa metabolizmom ugljikohidrata. Prevedeno znači, vi kada počnete piti čaj od Gymneme sylvestre, ćete na potpuno prirodan i siguran način početi smanjivati i inzulin i sami kortizol. I ovo je izvanredno piti tijekom jednog dana, kasnije ću vam dati jedan specijalan recept. Aktivne komponente same biljke smanjuju nakupljanje triglicerida u jetri, taloženje masnih kiselina u mišićima i inzulinske rezistencije. Zbog toga učinka Gymnema sylvestre sve se česte koristi kod pomoć kod pretilosti, metaboličkog sindroma i nekontrolirane želje za slatkim. Gymnema sylvestre je dostupna u više oblika, kao što su kapsule, tinkture i čajevi. Prevedeno znači, ovo što vam sada pričam, svi danas super jednostavno možete kupiti u dućanima zdrave hrane i možemo reći da je Gymnema sylvestre se smatra jednom daleko najboljih prirodnih biljaka na svijetu za poticanje prirodnog i sigurnog mršavljenja. Možemo reći
Čaj je osobito prikladan za osobe koje imaju izraženu želju za slatkim, navečer posežu za hranom, imaju oscilacije šećera u krvi, te žele postupnu, ali dugoročnu održivu regulaciju metabolizma. Kako pravilno pripremiti čaj od Gymneme sylvestre? Za pripremu čaja koristi se osušeni list Gymneme sylvestre, ne korijen ili stabljika. Listovi trebaju biti tamno zeleni ili maslinasti, bez znakova plijesni ili blagog gorkog okusa. Poželjno je koristiti biljku povjerenog podrijetla, bez pesticida i teških metala. Osnovni recept je jedna čajna žličica osušenih listova Gymneme sylvestre i 250 ml kipuće vode. Super, jednostavno možete kupiti čaj od Gymneme sylvestre, da ćete već imati suhe listove kao takve. Ono što ću vam preporučiti, u 250 ml vode stavite 1 do 2 čajne žličice samoga čaja, poklopite posudu, držite 10 do 15 minuta i na takvu posudu samo čaj procjedite. I to je to. I moja će vam biti preporuka. Rekli smo, želimo djelovati na 2 ključna hormona. Jedan će biti kortizol, drugi će biti inzulin. Prva stvar što ćete napraviti, 2 sata prije spavanja popiti ovu vrstu čaja i na potpuno prirodan i siguran način početi smanjivati inzulin u samome tijelu. A drugu stvar što ću vam preporučiti, molim vas, sat vremena prije spavanja koristite magnezij, specijalno magnezijev glicinat. To možete kupiti u formi praha ili kapsule i njega popijete sat vremena prije spavanja. Magnezij je jedan od najboljih prirodnih načina smanjivanja stresa i kortizola. I onda imate Gymneme sylvestre koje smanjuje inzulin, imate magnezij koji smanjuje sami kortizol i onda na ovaj potpuno prirodan i siguran način idete spavati, duboko spavati, onda potpuno prirodno i sigurno mršavite. Ono što ću vam zapravo reći, ovaj čaj se preporučuje piti 1 šalicu dnevno prije spavanje, smijete ga koristiti u ciklusima od 3 do 6 tjedana, nakon čega se radi sama pauza, što je jako bitno za reći. Jeste shvatili, moji dragi, ovo nećete naravno čaj piti cijele godine, pijte recimo 3 do 6 tjedana sa 3 do 6 tjedana pauze i naravno samo po sebi to neće biti dovoljno, ali će biti dovoljno da počnete u roku 3 do 6 tjedana smanjivati ove hormone i onda prirodno i sigurno mršaviti. Onda je uz to kad počnete adekvatno vježbati, uz to kad počnete prakticirati isprekidani post koji je najzdraviji režim prehrane, onda počinjete pravilno mršaviti. Još ću vam dati jako bitnih informacija. Prvo što ću vam reći, smanjite unos ugljikohidrata tijekom dana. Specijalno nemojte ništa jesti 6 do 8 sati prije samoga spavanja, što je jako bitno za reći. Zato vam služi nevjerojatno isprekidani post. Ako recimo idete spavati u 10 sati navečer, prestanite jesti barem 6 sati prije spavanja, jer ćete ono na potpuno prirodni i siguran način još brže mršaviti. Vi ako počnete jesti sat, 2 ili 3, 4 sata prije samog spavanja, vama inzulin ide jako gore i njemu treba 10, 12 sati da se on počne spuštati, a onda on, rekli smo, blokira mršavljenje. Jeste shvatili? Vježbanje, isprekidani post, Gymnema sylvestre i magnezij, jedan moj prirodni protokol koji preporučujem mojim pacijentima za potpuno prirodno i sigurno mršavljenje. Vi svi koji želite saznati puno više informacija koji su najvažniji vitamini za prirodno i sigurno mršavljenje, molim vas pogledajte ovaj video zapis pored mene. A ako imate bilo kakvu drugu informaciju o prirodnom mršavljenju, molim vas pišite nam naravno dolje ispod video zapisa.